Udruga Bonsai će u suradnji s gradom Dubrovnikom osmisliti i realizirati ovu godišnju dodjelu volonterskih nagrada u sklopu Međunarodnog dana volontera 5. prosinca i mentorizirati izradu njihovog volonterskog programa. Podržavajući sve te projekte i podržavajući volontiranje, grad Dubrovnik zapravo pokaziva i na jedan način i politički koliko nam znači uključivanje volontera u društveni život grada. Kao što znate, mi imamo i oformili smo i Vijeće civilnog društva, imamo i strategiju razvoja civilnog društva i najviše volontera jest pri civilnom društvu. S drugim partnerom, osnovnom školom Marinom Getaldićem, provešće se 8 radionica o volonterstvu za njihove učenike. Mi smo zbilja specifični, budući smo jedina škola u gradskim zidinama. Stalno smo uključeni u volontiranje, bilo u udrugama, bilo u institucijama. Nekad to ne nazivamo baš tako volontiranje, ali u osnovi je to u stvari volontiranje, pomaganje i stalno učimo djecu, dakle, da je to pomaganje potrebnima bez naknade. Između ostalih aktivnosti na projektu Do You Volunteer možemo izdvojiti održavanje okruglog stola za organizatore volontiranja, konferenciju suradnjom do održivog razvoja te radionice Biti volonter. Ove godine također namjeravamo uvesti, naravno uz pristanak vijeća, i jednu novu kategoriju na Međunarodnom danu volontera, a to je koordinator volontiranja. Uz taj pojam koordinatora volontera možda je važno naznačiti i potvrdu o stečenim kompetencijama. To je isto jedna novost, ovaj novitet kao jedan od alata koji pomaže pri zapošljavanju. Projektom se planira ojačati infrastrukturalna mreža za razvoj volonterstva te povećati promocija i vrednovanje volonterstva u Dubrovniku. Upravo zbog tih ciljeva izabran je upečatljiv naziv projekta koji poziva građane Dubrovnika da se uključe u volontiranje.